Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas vas informišemo o štetočinama u zasadima jabuka i sprovođenju mera zaštite. U Vojvodini zasadi jabuka, u zavisnosti od sortimenta, nalaze se u različitim fazama razvoja plodova. Letnje sorte su u fazi sazrevanja, a ostale u fazi kada plodovi dostižu od polovine do 70% krajnje veličine. Sada ćemo govoriti o jabučnom smotavcu. U zasadima jabuka i dalje je u toku piljenje larvi druge generacije jabučnog smotavca. Vizuelnim pregledima zasada jabuka registruje se prisustvo svih razvojnih stadijuma jaja i tek ispiljenih larvi te štetočine na listovima i plodovima. Preporuka poljoprivrednim proizvođačima. U cilju zaštite plodova jabuke od jabučnog smotavca preporučuje se primjena sljedećih insekticida. Karenca, odnosno najkraći vremenski period koji treba da prođe između primjene nekog preparata i berbe za navedene insekticide je 28 dana. U zasadima gdje je berba u toku ne preporučuje se primjena insekticida. Sada ćemo govoriti o krvavoj vaši. Radi se o štetočini koja zaustavlja rast stabala i izaziva propadanje grana. Njeno prisustvo u zasadu jabuke lako je uočljivo, jer ta vaš formira belu vatastu prevlaku na lisnim drškama, deblu i granama. Na mestima na kojima se hrane, one stvaraju izrasline, na taj način kora puca i dolazi do sušenja napadnutih delova stabla. Ukoliko se kolonije krvave vaši godinama javljaju na stablima, može doći i do njihovog potpunog sušenja. Preporuka poljoprivrednim proizvođačima. U zasadima jabuka u kojima su prisutne kolonije krvave vaši, preporučuje se primjena sljedećih insekticida. Karenca, odnosno najkraći vremenski period koji treba da prođe između primjene nekog preparata i berbe, za navedeni insekticid je 21 dan. Poštovani poljoprivredni proizvođači i gledaoci, detaljnije informacije o pojavi štetnih organizama i merama kontrole možete pogledati na sajtu Prognozno-izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine www.pisvojvodina.com. Želimo vam uspešnu i bezbednu zaštitu poljoprivredne proizvodnje. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Za investicije u voćarstvu raspisan je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje nabavke protivgradnih mreža sa i bez naslona za voćarsku proizvodnju na površini od 0,5 do 10 hektara. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 60% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti 8 miliona dinara za mrežu sa naslonom, odnosno 4 miliona 930 hiljada dinara za mrežu bez naslona. Pravo na korišćenje podsticajnih sredstava imaju fizička i pravna lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, zaključeno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.